objekat je gotov. Do kraja marta bi trebalo, početkom aprila, da budu u potpunosti završen. Naravno, posle toga ulazi preseljenje u sam objekat. U njemu bi trebalo da bude 57 kreveta, ali ono što je bitno jeste da ćemo imati adekvatnu tretman hospitalni pedijatrijske populacije, odnosno mlađih od 18 godina. Po prvi put ćemo imati mogućnost da stvarno podelimo kliniku za mentalno zdravlje u adekvatna odeljenja. Napokon ćemo imati, ne samo na papiru, dnevnu bolnicu, jer intenca medicinska jeste da pacijenti sa mentalnim oboljenjima ne budu hospitalizovani, da budu socijalizovani, da dolaze samo u okviru dnevne bolnice, dobiju svoj tretman. Po prvi put ćemo moći da radimo psihoterapiju samim pacijentima. To do sada nikad nismo mogli, ali sam najsretnija ipak zbog dečije psihijatrije koja do sada nije imala nikakav smeštajni kapacitet, te smo morali da sve pacijente uputimo na tretman, najčešće u Kliničkom centru Srbije.